Niz dešavanja u okviru zavičajnih dana otvorit će promocije knjige profesora doktora Jovana Marića Kuda idu Srbi 2. septembra u Gradskoj biblioteci, gde će se dan kasnije održati susret zavičajnih pisaca. U večernjim satima u Velikoj većnici Gradske kuće biće upriličeno svečano otvaranje manifestacije. 4. septembar rezervisan je za akciju dobrovoljnog davanja krvi, koja se realizuje u saradnji sa Crvenim krstom, a potom i za nastupe dečjih folklornih ansambala i horova, apatinskih mažoretkinja i etno tkanica i koncert etnohora Somborske muzičke škole Petar Konjević na centralnom gradskom trgu. Za 5. septembar je predviđen zavičajni festival sporta, konferencija za bebe i takmičenje za Zlatni glas Subotice. Dan kasnije koncert će održati Koktel benda, a 7. septembra Subotičane će zabavljati Željko Šašić. Poslednji dan manifestacije rezervisan je za zavičajni turnir u fudbalu u Multiplex areni, gde će za učesnike biti priređen nastup grupe i Andrino Jato. Zavičajni dani se i ove godine odvijaju pod sloganom Različitost zbližava, jer kako je istakao Tode Nikoletić, umetnički rukovodilac, različitost je najbolji način da izrazimo ono što nas određuje u etničkom i u smislu uvažavanja. Kada se umetnosti uvažavamo, to je ono najdublje u čega možemo da uronimo i da otkrijemo pre svega ono pravo lice svakog naroda koji živi. Subotica je bogat grad i ona ima svoj interetno festival koji je zaista visokog rejtinga, takođe ima Družijance, što je vrlo važno, a je ovaj treći, da kažem, ovaj triptih koji se uklapa, to je Srpski nacionalni kulturni korpus, koji će ove godine potruditi se da pruži pre svega sve ono što je najlepše iz naše kulture, ali u svakom slučaju da uvažimo upravo i tu različitost i sve ukuse koji postoje između ostaloga. Kao i prethodnih godina, zavičajni dani se održavaju uz podršku grada. Kao što znate, Savez srpskih udruženja je neprofitna organizacija i ove programe realizujemo uz pomoć gradske uprave, koja cijeni i prepoznaje naš rad i podržava nas iskreno sve ove godine, i ja se ovom prilikom zahvaljujem se i svim prijateljima festivala koji su na bilo koji način podržali našu manifestaciju. Sva dešavanja u okviru zavičajnih dana su besplatna za posetioce. U slučaju kiše, programi koji se održavaju u centru grada biće premešteni na scenu Jadran i u fiskulturnu salu Tehničke škole Ivan Sarić.